U videoklipu koji se bavio temom proizvodnje školsko-borbenih aviona u Srbiji smo se dotakli istorije saradnje Srbije sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima u domenu proizvodnje naoružanja. Deo te priče čini i saradnja ove dve zemlje na razvoju projekta vođene rakete Alas, koja je ušla u naoružanje Vojske Srbije, a navedena arapska zemlja, sufinansijera ovog projekta, nije ni do danas počela proizvodnju ovog sistema u pogonima svoje odbrambene industrije. A zašto? To je tema današnjeg videoklipa, odnosno šta se to isprečilo u razvoju domaćeg projekta koji je pandan izraelskom projektu protivoklopne rakete Spike. Te 2012. godine srpska delegacija je kolegama iz Ujedinjenih Arapskih Emirata nudila zajednički razvoj raketnog sistema Alas u protivbrodskoj varijanti dometa do 50 km, za koji smo svedoci da ni posle 10 godina nije isporučeno ovoj zemlji, iako su i raketa i ceo sistem uspešno testirani i ovaj raketni sistem ulazi u naoružanje Vojske Srbije kao modul na digitalizovanom modularnom ognju M18. Raketni sistem Alas predstavlja najambiciozniji razvojni projekat srpske vojne industrije u tehničko-tehnološkom smislu i razvijen je na bazi napuštenog projekta Polyfem, koji su razvijale Aerospecial Matra Missiles iz Francuske, Daimler Chrysler Aerospace i LFK iz Nemačke i Ital Missile iz Italije. Razvoj ove rakete započeo još 1994. godine i predstavljao je takođe navođenu raketu putem optičkog kabla za udare na ciljeve udaljenosti do 60 km, lansiranjem rakete iz lakih terenskih vozila kao i domaći Alas. To je protivoklopni višenamenski raketni sistem velikog dometa sa principom vođenja bez neposrednog vizualnog kontakta sa ciljem. Ideja je proistekla iz dugogodišnjeg iskustva u inženjeringu vazduhoplovnih i raketnih sistema, a prati i trend u oblasti bespilotnih sistema različitih namena. Namenjen je za dejstvo po širokom spektru neprijateljskih ciljeva kao što su tenkovi, borbena vozila pešadije, poljska utvrđenja, komandna mesta, infrastrukturni objekti, brodovi na moru i priobalju, industrijski objekti i niskoleteći helikopteri. Međutim, ono što ga izdvaja je izuzetan nivo preciznosti, ostvaren zahvaljujući ugradnji TV ili IC glave za samonavođenje. Velika prednost ovog raketnog sistema je što nije vezan za jednu vrstu platforme. Moguće ga je lansirati sa brodova, različitih vrsta guseničnih i točkaških platformi, ali i sa stacionarnih lansera pa čak i helikoptera. U standardnoj konfiguraciji baterija raketnog sistema Alas se sastoji od baterijskog komandnog mesta, logističkog vozila i 4 lansera. Na svakom lanseru se nalazi po 6 kontejnera sa raketama. Kontejneri omogućuju skladištenje rakete u trajanju od 10 godina bez održavanja. Na lanseru se nalazi zemaljska kontrolna stanica pomoću koje operator upravlja lanserom, testira kontejnere i rakete, prenosi podatke o cilju na raketu, lansira odabranu raketu i u završnoj fazi leta zaključava glavu za samonavođenje na odabrani cilj. Alas raketni sistem se sastoji od vođene rakete, lansera i komandnog mesta. Raketa je izvedena u aerodinamičkoj šemi patka, pogonjena je turbomlaznim motorom potiska 40 deka-njutna i proizvod je kompanije ED Pro sa TV ili IC glavom za samonavođenje. Vođenje je kombinovano. Na srednjem delu trajektorije vođenje se ostvaruje pomoću inercijalne platforme koja raketu vodi u očekivanu zonu u kojoj se nalazi cilj, proračunato na osnovu podataka dobijenih od izviđačkih platformi, a nakon dolaska u zonu cilja,
primarni senzor postaje glava za samonavođenje i šalje sliku cilja do komandnog mesta posredstvom optičkog kabla koji se odmotava od zadnjeg dela rakete. Slika se prenosi do komandnog mesta, gde se nakon adekvatne obrade prikazuje na specijalizovanim prikazivačima, omogućavajući na taj način operatorima da izaberu optimalnu udarnu tačku ili da raketu preusmere na drugi cilj, odnosno samouništenje, ukoliko taktička situacija to nalaže. Isti optički kabel se koristi za prenos komandi na raketu. Ovo rešenje je posebno napredno jer se operator sistema stalno nalazi u petlji vođenja, odnosno čovek je, a ne mašina, finalna instanca koja odlučuje o napadu na cilj ili odustajanju od napada. Na ovaj način smanjuje se opasnost kolateralne štete, a raketu Alas pretvara u neku vrstu raketnog snajpera. Bojeva glava rakete je modularnog tipa i može biti kumulativna, tandem kumulativna i razorno parčadnog dejstva. Probojnost kumulativne bojeve glave prelazi 800 mm valjanog homogenog čelika iza kutije eksplozivnog reaktivnog oklopa. Vođenje rakete po optičkom kablu omogućava gađanje ciljeva sa kojima ne postoji direktna optička vidljivost, odnosno mogu se gađati ciljevi u zaklonjenom položaju, čime se povećava borbena živost lansera i komandnog mesta zahvaljujući nemogućnosti neprijatelja da u kratkom periodu odredi položaj raketnog lansera. Maksimalni domet rakete Alas je 25 km, sa mogućnošću daljeg povećanja do 60 km. Svetska prezentacija raketnog sistema Alas bila je na izložbi vojne opreme IDEX 2007 u Abu Dabiju. Trenutno je sistem u pripremnoj fazi predserijske proizvodnje u dve verzije sa IC i TV glavom za samonavođenje. Cena rakete Alas zavisi od njene varijante i varira u rasponu od nekoliko desetina hiljada dolara, što je u rangu cena slične rakete na svetskom tržištu kao što su FOG MPM, CM501G, MGM 157, EFOG itd. Zna se da su Ujedinjeni Arapski Emirati uložili 43 miliona dolara u više uplaćenih rata, a u ovu uplatu su uvrštene njihova vozila Nimr i kupovina Ericsson radara za njihovu verziju Alasa kao obalskog raketnog sistema, a tim novcem su plaćena istraživanja, nabavka opreme i serijske proizvodnje raketa, koje bi trebalo da se nađu u oružanim snagama Ujedinjenih Arapskih Emirata, ali se to do danas ipak nije desilo. Ukupno ulaganje u ovaj projekat je trebalo da bude 220 miliona dolara, pa se tu može tražiti uzrok zašto ovaj sistem nije isporučen Arapima, jer kasnija saradnja na ovom projektu na relaciji Emirati i Srbije nije nastavljena, pa nije ni donela predviđene rezultate. Prema odredbama sporazuma sa Emiratima, na Alasu je radilo više domaćih preduzeća, među kojima su glavnu ulogu imali beogradska kompanija ED Pro, Valjevski Krušik, Zemunski Teleoptik i Utva iz Pančeva. Ovaj sporazum je podrazumevao i prodaju ovog raketnog sistema i zainteresovanim trećim zemljama u svetu. Iako iz ED Pro-a zbog poverljivosti ne saopštavaju detalje o naručiocu ovog raketnog sistema, već koriste termin krajnji korisnik, u javnosti je poznato da je u pitanju kompanija Earth iz zemlje Ujedinjenih Arapskih Emirata i projekat koji predstavlja prvu konkretnu finansijsku investiciju ove države u Srbiju od početka međudržavne saradnje. Ceo projekat je trebalo da se završi još 2017. godine, kada je u roku od 6 meseci trebao biti isporučen u Ujedinjene Arapske Emirate jedan prototip sa 8 raketa Alas na vozilu Nimr radi testiranja kod njih,
Ali se od tada arapska strana nije oglašavala povodom završetka ovog projekta raketnog sistema Alas, pa je potpuno neizvjesna dalja saradnja sa ovom arapskom državom i partnerom u ovom projektu. Kako su ovaj inovativni domaći raketni sistem već pregazili konkurentski sistemi poput izraelske familije Spike protivoklopnih raketa, ostaje nam kao argument cena sistema da bi u buduće mogli da računamo na zaradu od prodaje ovog raketnog sistema na svetskom tržištu i time isplatili deo uloženog arapskog novca u ovom projektu.